Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo krađe, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su TS, rođeno 1975. državljanina Republike Severne Makedonije. Osumnjičeni se tereti da je 10. februara ove godine ukrao automobil marke Golf vranjskih registarskih oznaka. Auto je bio parkiran u jednoj ulici u Vranju i osumnjičeni se njime odvezao izvan grada. Policija je pronašla ukradeno vozilo i vratila ga vlasniku. Po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Pripadnici policije u Surdulici uhapsili su JN, rođeno 1975. iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i teška krađa. Sumnja se da je on početkom februara ove godine, iskoristivši odsustvo vlasnika, obio jednu porodičnu kuću u Surdulici i iz nje ukrao tehničku opremu, nekoliko tepiha i predmete za domaćinstvo. Policija je u porodičnoj kući osumnjičenog pronašla deo ukradenih predmeta kao i vazdušni pištolj, repliku revolvera i veću količinu municije. Po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu.